Wallahi, ovo moram da priznam. Danas kada sam otišao na podne namaz, došao sam pred džamiju, vidio sam nekoliko ljudi sjede u automobilu i ne ulaze u džamiju nikako. Nakon što sam ušao u džamiju, vidio sam nekoliko džematlija, svako klanja za sebe. Hođe nema, ezan nije bio proučen. Kada sam se raspitao o čemu se radi, kažu hođa ima svoj slobodan dan. Nakon toga sam se više raspitao i saznao sam da je možda davne 2012. godine po prvi put pokrenuto pitanje tome kako je moguće da džamija bude zaključana jedan cijeli dan u danu kada dotični imam te džamije ima svoj slobodan dan. Ono što želim reći da Islamska zajednica kao firma ima apsolutno pravo da svojim zaposlenicima, to jest imamima i hođama, daje beneficije i slobodno vrijeme onako kako ona smatra da je to najbolje. To je njihovo pravo i to je pravo koje se tiče relacije imama i njih. No međutim, ono što je sporno i problematično u tome da se zanemaruje pravo drugih strana, a te strane su sama džamija, mi džematlije i pravo Allaha azza wa džel. Što se tiče same džamije, džamija nema slobodan dan, džamija nema godišnji, džamija je napravljena i propisano nam je da je pravimo da bude na usluzi mjesto ibadeta nama muslimanima 24/7. Ako se džamija zaključa ili kao što se meni danas desilo da hođe nema ili nekoga ko bi bio na usluzi džematlijama, taj dan u toku sedmice, ako se izračuna, to je skoro 15%. To je kao jedna vrsta PDV-a na vrijeme. Džamija ima svoje pravo i ona kada se napravi, ona treba da se gradi se doslovno i da se gradi našim tijelima i našim prisustvom i našim dersovima, našim hutbama, našim mejtefima i našim učenjem u njoj. To je pravo džamije. A nas što se tiče kao džematlija i mi imamo svoje pravo. Naše je pravo, nakon što smo mi našim zalaganjem i ulaganjem i davanjem i novca i vremena i zagovaranja da se neke džamije naprave, u biti većina džamije danas ovdje napravljena na takav način da su je većinom gradili svojim parama džematlije. Te džematlije imaju svoje pravo da im džamija bude njima na usluzi i da imaju nekoga ko će ih predvoditi u namazu kao što danas nisu imali recimo u mojoj džamiji. I na kraju, pravo Allaha azza wa džel jeste da se poštuje njegov zakon i njegova pravila i njegov šerijet. Pravila koje on postavio u Kur'anu i na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To treba da se držimo i ja i ti i sve džematlije i Islamska zajednica i svi mimo toga od muslimana. Zato ono što bi bilo najbolje rješenje u svemu tome jeste da se poštuje pravo Islamske zajednice i njenih zaposlenika, da im se da onako kako oni misle da najbolje da to rade. No međutim, neispravno je ako ne bude neko ko bi te imame i hođe mijenjao. Ono sve što bi moglo da se uradi jeste da se odredi da ako već ima slobodan dan, da se to stavi na obavezu imama ili stavi na obavezu medžlisa ili same Islamske zajednice da nađe zamjenu hođe u toj džamiji za taj dan kako džematlije ne bi bile i ne bi prošle bez obavljenog namaza, bez učenja ezana i tako dalje i tako dalje.